Dobrodošao u novo izdanje infomagazina koje uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdravljam vas, Mato Kozna. Zemljoradnička zadruga BIOS iz Visokog bila među 16 privrednih subjekata Zeničko-Doborskog kantona koji su učestvovali na sajmu Priština 2010. Osim toga, ova visočka zadruga okončala je posao za Crnogorski biotehnički fakultet u Podgorici. Naša kamera zabilježila je ove rezultate zadruge BIOS. Zemljoradnička zadruga BIOS iz Visočke Vratnice danas sigurno spada među lidere zadrugarstva po svim poslovnim pokazateljima. U prilog naše tvrdnje donosimo izvještaj iz Podgorice u Crnoj Gori i sa sajma u Prištini, koji je održan početkom juna. Nermin Kadić, prvi čovjek zadruge BIOS o poslu za biotehnički fakultet u Podgorici, kaže: Naime, mi smo na međunarodnom tenderu dobili posao za izradu 500 kvadratnih metara plastenika sa kompletnom opremom, znači sistem grijanja, hlađenja, orošavanja, sistem zalijevanja kap po kap, zasjenjivanja i tako dalje. Taj kompletan projekat je u vrijednosti 54.000 eura koji smo eto uspješno proteklih dana realizovali i zvanično predali taj posao naručiocu, a to je Biotehnički fakultet Univerziteta u Podgorici. Projekt u Crnoj Gori razvoja organske proizvodnje preko resornog ministarstva i Crnogorskog univerziteta u infrastrukturnom dijelu posao je Visočke zadruge BIOS. Dr. Nataša Mirecki, vanredni profesor na Biotehničkom fakultetu Podgorica, je zadužena za ovaj projekt. Znači, u objektu će se, koji je površine 500 kvadrata, izvoditi ogled isključivo sa organskom proizvodnjom, sa uvođenjem novih sortimenata, ispitivanjem novih tehnologija proizvodnje, znači koje su prilagođene i koje su dobre za crnogorske uslove. Znači, tu će biti organizovan eksperimentalni rad, osim toga, znači, bit će uključeni studenti i, naravno, organizovat će se obuka proizvođača konkretno na našim ogledima. Objekat je nabavljen od firme BIOS iz Visokog. Raspisan je tender. Od svih ponuda koje smo dobili, ponuda BIOS-a bila je najpovoljnija, kako nam se učinilo u prvi mah i kako se pokazalo kasnije. Jedna veoma korektna profesionalna saradnja rezultirala je izgradnjom ovog objekta u veoma kratkom roku, bez ikakvih neprijatnosti uz put koje obično prate. Znači, sve nam je išlo nekako na ruku, išlo je dosta dobra saradnja, znači bez nekih problema, tako da je u rekordnom roku postavljen objekat i, kažem, na jedno veliko zadovoljstvo i jednu veliku profesionalnost smo naišli i sa velikim zadovoljstvom ćemo uvijek pozvati opet ovu organizaciju da nam, firmu BIOS, da sarađuje sa nama. Sajam u Prištini bio prilika da se sagleda tržište Kosova. Nermin Kadrić je uvjerenja da poslovi na Kosovu tek predstoje. Nastupali smo na međunarodnom sajmu u Prištini u organizaciji Privredne komore, a zajednički nastup, odnosno nastup na istom štandu sa firmom HH Fruit, odnosno Heko d.o.o. Bugojno. Inače, praktikujemo sve nastupe, znači na tom tržištu, na tržištu Kosova, djelujemo zajedno, nastupamo, tako da imamo jednu kompletnu ponudu i po pitanju proizvoda i prezentacije i edukacije. Tu nas prati i Poljoprivredni fakultet Sarajevo, gdje smo, znači, zajednički organizovali i određene edukacije ljudi koji se namjeravaju baviti plasteničkom proizvodnjom i zasadima jagodčastog voća. U tom pravcu pojavili smo se i na tom sajmu gdje smo imali zapažene rezultate, gdje su sklopljeni i konkretni ugovori o isporuci ovih roba i usluga i u narednom periodu. Posebno očekujemo velik posao naredne godine na tom prostoru, jer je to jako pogodno tlo, klima za takvu vrstu proizvodnje, a nije da kažem razvijena do sad ta proizvodnja, tako da imamo veliku šansu za jedan značajni posao. Opća zadruga BIOS u svojoj ponudi ima i segment proizvodnje plastenika. Poticaj resornih ministarstava su rezultirali intenzivnim razvojem plasteničke proizvodnje.
Svakako mi ne bi bili sigurno na ovom mjestu gdje smo danas da nije bilo poticajnih sredstava, ne prema firmi BIOS, nego prema poljoprivrednim proizvođačima koji su korisnici tih poticajnih sredstava, ali u velikoj mjeri je to pospješilo da se ta proizvodnja ovako rapidno poveća, odnosno površina plastenika postavljenih posebno na području Zeničko-Dobojskog kantona je rapidno rasla i danas je dostigla jednu impozantnu cifru, odnosno postali smo faktor poljoprivredne proizvodnje, tako da smo u stanju pružiti, znači, i više usluga i bolje usluge i kvalitetniju robu, i tek sad možemo reći da smo faktor u snabdijevanju bosansko-hercegovačkog tržišta, odnosno njegovog najvećeg potrošačkog dijela, a to je Sarajevo i Sarajevsko-Zenička regija.